podnose društveni broj 016-367/25-01 od 1. decembra ove godine. Predlog za dopunu dnevnog reda Opštinskog odbora Narodnog pokreta Srbije broj 016-366/25-01 od 1. decembra ove godine. Predlog za dopunu dnevnog reda Opštinskog odbora Narodnog pokreta Srbije broj 016-365/25-01 od 1. decembra ove godine. Predlog za dopunu dnevnog reda odbornika Ujedinjene opozicije opštine Kovačica broj 016-363/25-01 od 1. decembra ove godine. S obzirom da navedeni predlozi dopune dnevnog reda nisu sačinjeni u skladu sa članom 158 Poslovnika Skupštine opštine Kovačica, jer predlozi akata nemaju oblik u kom se akt podnosi, kako stoji u članu 158 stav 1 Poslovnika, isti nisu dostavljeni odbornicima u materijalu za ovu sednicu i nisu uvršteni